Dobar dan, gledate prvi dnevnik federalne televizije. Između ostalog donosimo. Izraelska vojska nastavlja napadati ciljeve u pojasu Gaze. Tvrde da je Hamas izgubio kontrolu nad tim područjem. Sukobi i na zapadnoj obali. Ubijeno je najmanje 6 Palestinaca. U međuvremenu traju pregovori o puštanju talaca u zamjenu za primirje. Humanitarna situacija je katastrofalna. Bolnice na sjeveru pojasa Gaze su van funkcije. Iz Human Rights Watcha poručuju da napade na bolnice treba istraživati kao ratne zločine. Slovenija će na sastanku Evropskog vijeća u decembru predložiti da pristupni pregovori između Evropske unije i Bosne i Hercegovine počnu odmah ili istovremeno sa pregovorima sa Ukrajinom. Stav o legitimitetu BH agentica koje su Evropskom sudu za ljudska prava uputile zahtjev za preispitivanje presude u slučaju Slaven Kovačević iznio je Sevlid Hurtić, državni ministar. Predsjedavajući Doma naroda i predsjedavajući delegacije parlamenta BiH u Parlamentarnoj skupštini NATO-a Kemal Ademović izjavio je u Sarajevu da saradnja BiH sa NATO-om može biti mnogo bolja jer je ta organizacija uspjela izgraditi odličnu saradnju sa zemljama koje nisu članice. U uvodnom izlaganju na otvaranju Rose Road seminara o temi Bosna i Hercegovina i Zapadni Balkan u Novi slučaj femicida dogodio se jučer oko 15 sati u Sarajevu. 34-godišnji Anel Bećirović usmrtio je 31-godišnju bivšu nevjenčanu suprugu Emiru Maslan. Ubica od ranije poznat policiji nedavno je izašao iz pritvora nakon odslužene tromjesečne zatvorske. Dijabetes godišnje na globalnom planu odnese 3,8 miliona života i predstavlja jedan od najbrže rastućih zdravstvenih izazova u 21. vijeku sa tendencijom rasta i u razvijenim. Drvo se oslanja na drvo, a čovjek na čovjeka, kaže narodna poslovica. Priča koja slijedi pokazuje da se ponekad drvo oslanja na čovjeka, ali i čovjek na drvo. Naime, stari hrast prečnika gotovo 2,5 metra i visok 36 metara u naselju Žeravac kod Modriče obilježio je živote brojnih generacija u ovom kraju. Stručnjaci procjenjuju da je star više od 400 godina. Malobrojni povratnici u naselje zabrinuti stanjem u kojem se njihov hrast nalazi, zatražili su i dobili pomoć. Ovih je dana završeno orezivanje, a uskoro slijede stručne mjere koje će produžiti vijek ovom gorostasu. Čuvaru uspomena. Historijski muzej Bosne i Hercegovine i ove jeseni organizuje Mjesec muzeja. Riječ je o manifestaciji koju tradicionalno realizuje već 8. godinu tokom mjeseca novembra, u kojem je muzej prije 78 godina osnovan i otvoren. Muzejski rođendan će obilježiti brojni programski sadržaj posvećeni kulturno-historijskom nasljeđu. A nogometni reprezentativci Bosne i Hercegovine obavili su u Butmiru prvi trening u sklopu priprema za utakmice kvalifikacija za evropsko prvenstvo. Na okupljanje nije do... Za kraj dnevnika još prognoza vremena. Cijenjeni gledaoci, stigli smo do kraja dnevnika. Svakako ostanite uz program Federalne televizije. Hvala vam na pažnji i lijep pozdrav!